Danas je prvi dan kako svi vakcinisani građani mogu da se prijave za takozvanu državnu nagradu od 3000 dinara. Uslov jeste da ste već vakcinisani makar jednom dozom, a ukoliko niste, da ste se za vakcinaciju prijavili sinoć do ponoći i da se u tom slučaju vakcinišete u narednih 7 dana. Posljednji dan za prijavu jeste 15. jun, a novac će biti uplaćen na račune odmah nakon isteka ovog roka za prijavu. Prijava će biti moguća na dva načina, elektronski koji je startovao noćas i telefonski koji će biti omogućen od petka 4. juna i to na broj telefona koji će biti objavljen pred početak rada kontakt centra. Industrijska proizvodnja u Srbiji u aprilu ove godine veća je za 33,9% nego pre godinu dana, objavio je Republički zavod za statistiku. U odnosu na prosek prošle godine, industrijska proizvodnja u aprilu veća je za 5,8%. Industrijska proizvodnja u periodu januar-april 2021. godine u odnosu na isti period prošle godine veća je za 10,1%. Kada se isključi uticaj sezone, industrijska proizvodnja u aprilu veća je nego u martu za 1,4%, dok je rast prerađivačke industrije bio 1,8%. U Srbiji u aprilu ove godine u odnosu na april prošle je broj dolazaka turista bio veći za 2078,2%, a broj noćenja za 857%, objavio je Republički zavod za statistiku. Broj noćenja domaćih turista bio je veći za 861%, a stranih za 846,8%. Republički zavod za statistiku je saopštio i da je promet robe u trgovini na malo u aprilu bio u tekućim cenama veći za 47%, a u stalnim cenama za 42% nego u istom mesecu prošle godine. Ukoliko se uporede prva četiri meseca ove godine s istim periodom prošle, promet robe u trgovini na malo bio je u tekućim cenama veći za 14%, a u stalnim za 13%. Dinar vredi prema evru približno isto kao u ponedeljak i zvanični srednji kurs iznosi 117,57 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Prosečna stopa nezaposlenosti mladih na Zapadnom Balkanu je prošle godine bila 35,1%, rekla je u Sarajevu generalna sekretarka Saveta za regionalnu saradnju Majlinda Bregu. Stopa nezaposlenosti mladih je u Evropskoj uniji upola niža, 16,9%, rekla je ona na predstavljanju studije o nezaposlenosti među mladima na Zapadnom Balkanu. Deo krivice za stanje na Balkanu se može pripisati pandemiji COVID-19, koja je zaustavila otvaranje radnih mesta, ali da bi se situacija sa nezaposlenošću među mladima promenila, potrebno je ukloniti uzrok problema, a ne samo se baviti posljedicama, rekla je Bregu.